U Skupštini Srbije potpisan je sporazum o unapređenju uslova za održavanje izbora. On predviđa između ostalog održavanje svih izbora 3. aprila, manje potrebnih potpisa birača za kandidovanje izbornih lista, radnu grupu za eksternu kontrolu biračkog spiska, kao i donošenje pravilnika za javne servise. U dokumentu objavljenom na sajtu parlamenta navodi se da će istog dana 3. aprila 2022. godine biti održani redovni izbori za predsjednika Republike Srbije i Skupštinu grada Beograda i vanredni parlamentarni izbori.